Javno preduzeće Komus je proteklih dana imao pune ruke posla. A koliko su marljivi govori nam jutrošnja slika poslije Vašera, kada je naš grad opran i uređen kao da se ništa odvijalo nije. Gračanica je odmah nakon Vašera osvanula čista i uredna, zahvaljujući vrijednim radnicima javnog preduzeća Komus Gračanica. Sinoć nakon trećeg dana, tik što su prodavači zatvorili svoje štandove, radnici Komusa su upalili svoje kamione, mašine, aktivirali svoje ljudstvo i preko noći očistili i oprali sva mjesta na kojima se Vašer odvijao. O akcijama tokom Vašera govori nam direktor javnog preduzeća Komusa, Senad Memić. Pa evo, mi smo kao i prethodnih godina bili organizatori i ove godine Vašera, kojega on nije bilo prethodne 2 godine i mislim da je sve prošlo u najboljem redu što se tiče prije svega i gostiju i onih ljudi koji su izlagali, tako da bitno je znači da nije bilo nikakvih problema. Mi smo također evo prethodne 4 večeri, znači od ponedjeljka uveče imali rad, organizovan noćni rad, odnosno rad u trećoj smjeni gdje su naše kolege svakodnevno čistile sve ono što ostane posle završenog dana. Mi smo sinoć pogotovo znači angažovali se i kao i do sad htjeli smo da prije svega naši građani ujutro kad dođu u grad da ne osjeti da je jučer bio Vašer i evo jutro je grad i čist i opran, cjelokupan dio gdje se održavalo vašerište, parkovi, dio na bazenu. Potrudili smo se da ne ostane ništa što bi svakako narušavalo izgled grada. Radili smo cijelu noć, sinoć, znači od 8:30 smo krenuli s tim poslovima. Evo jutros mislim da je rezultat dobar. Imali smo nekoliko i poziva naših građana koji su se i oduševili i koji su zadovoljni prije svega nivom higijene i čistoće grada nakon 3 dana Vašara, kada je veliki broj građana cijele Bosne i Hercegovine bio u Gračanici i drago nam je što su građani zadovoljni, što je jutro stanje onako kako bude tokom čitave godine. U Gračanicu je tokom 3 dana došlo preko 10.000 gostiju, tako da je angažovani marljiv rad radnika Komusa za svaku pohvalu. Radio Gračanica, novinar Kenan Mehić.